Ovo je priča o Antoniju Luis Costi, jednom od svirepih ubica iz Portugala koji je u svom krvavom piru ubio tri mlade žene. Evo i pet misterioznih činjenica o ovom serijskom ubici. Costa je rođen 1953. godine u malom gradu Santa Comba da Um u centralnom Portugalu. Ovaj čovjek je bivši vojnik koji je osuđen 2007. godine za ubistvo tri mlade žene u periodu od maja 2005. do maja 2006. godine. Trenutno se nalazi u zatvoru Evora. Costina prva žrtva bila Isabel Cristina Isidoro, koja je nestala 24. maja 2005. Njeno telo pronađeno je u okeanu 31. maja iste godine. Mariana Lourenço nestala je 14. oktobra 2005. a njeno nakaženo telo pronađeno je u junu 2006. Treća i posljednja žrtva bila je Joana Oliveira, koja je nestala 8. maja 2006. Njeno telo je pronađeno ispod mosta na osnovu pustava koje je dao Costa. Prema njemu, nakon što je imao seksualne odnose sa prvom žrtvom i zatražio poljubac od druge i treće žrtve, ugušio ih je kada su pretile da će to objaviti javno. Costa je uhapšen od strane policije 24. juna 2006. Prvo je priznao zločine, kako policiji, tako i sudiji koja je vodila preliminarnu istragu. Kasnije je povukao priznanje i optužio strica Lourenca čak za zločine. Tvrdio je da ga je policija prisilila na priznanje, optužba koju je inače policija odbila. Costin telefon je bio prisluškivan i zabeleženo je priznanje zločina u toku razgovora sa svojom porodicom. Costino suđenje počelo je 4. jula 2007. godine i optužen je za tri ubistva. Tokom suđenja Costa je tvrdio da je nevin i ćutao je, osim za dela u kojima je naveo da su mu drugi pomagali. Navodno, optužio je i strica u nekoliko navrata. Tužilaštvo je zatražilo kaznu od 25 godina zatvora, smatrajući da je on isključivo odgovoran za sve zločine. Inače, 25 godina je maksimalno dozvoljeno prema portugalskom zakonu i tužilaštvo je navelo da je jedini razlog zbog kojeg nisu tražili veću kaznu to što je to praktično nemoguće. Tužilaštvo je izjavilo i da se Costa ponašao prema seksualnom impulsu i da je samog početka pokušao da uveri sve oko sebe da je lud kao sredstvom za beg od suđenja, međutim dva psihijatrijska pregleda utvrdila su da je ovaj čovjek dovoljno zdrav da mu se sudi. Odbrana je rekla da psihijatrijska ispitivanja nisu pronašla nikakvu psihopatiju i nikakvo seksualno ponašanje koje bi moglo da se posmatra na takav način. Pored toga, odbrana je tvrdila da prava okrivljenog nisu poštovane jer je tretiran kao krivi psihopatski serijski ubica. Odbrana je ujedno rekla da svedočenja svedoka možda nisu pouzdana zbog nedoslednosti i rasprave o predmetu među svedocima. Odbrana je kritikovala policijsku istragu koja je tvrdila da neke osobe nisu jednostavno dovoljno istražene. Sud je 31. jula 2007. godine proglasio Costu krivim za sve optužbe osim za zločin u skrivanju Isidorove, odnosno njenog tela, budući da je bila još uvijek živa kada je bačena u Atlantski okean. Costa je osuđen na ukupno 64,5 godine zatvora, međutim, zbog portugalskog zakona ta kazna je skraćena na 25 godina. Njegova odbrana je objavila da će se žaliti na presudu. Slučaj je dobio veliku medijsku pažnju u Portugalu i to je bila naslovna stranica gotovo svih novina u tom periodu. Slučaj je ujedno pokrenuo neke kritike na račun portugalskog pravila koje određuje 25 godina zatvora kao maksimalnu kaznu za bilo kog. Neki ljudi su utvrdili da bi trebalo dozvoliti strožije kazne.